Dobar dan, gledajte Vesti u podne, ja sam Roksana Đorđević, ovo su najvažniji događaji dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je potvrdio glasio se evropske članica Ujedinjenih nacije. Obolela 353 do sada infekcije koronavirusom, preminulo još dvoje. I vreme je danas sunčano i toplo, temperatura do 40 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao je zvanično poštu prema stranicima Ujedinjenih nacija i premijerkom Srbije Ivici Dačićem. U predsjednicu Srbije je naša koleginica Tanja Aleksić. Tanja, da li ipak namerno izabran Vidovdan za formiranje nove vladajuće koalicije? Tanja, kaže nam šta je bio glavni argument Ivice Dačića, zašto je on sada odlučio da preuzme odgovornost da vodi vladu Srbije?